Danas je 22. februar. Moje ime je Slobodan Stanković. Slede vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Neizvesno je kako će se razvijati odnosi u Bosni i Hercegovini i kakve odnose Sarajevo očekuje sa Srbijom. Posebno u svetlu činjenice da Republika Srpska i Srbi nisu učinili ni jedan potez kojim bi pokvarili ili destabilizovali odnose u Bosni i Hercegovini. Izjavio je danas predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i istakao da će Srbi u BiH uvek imati podršku Srbije. Nikolić je posle sastanka sa premijerom Aleksandrom Vučićem, predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i predsjedavajućim predsjedništva BiH Mladenom Ivanićem rekao da veruje da će se oni i češće sastajati u budućnosti, jer su dovedeni u situaciju da moraju da razmišljaju o sudbini Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i, što je najgore, kako kaže, o sudbini odnosa između Bošnjaka i Srba u BiH. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je inicijativa o reviziji odluke po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid akt mržnje Bošnjaka muslimana u Sarajevu prema Srbima i poručio da je član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović time ugasio svetlo Bosni i Hercegovini. Dodik je rekao da iza inicijative za reviziju zapravo leži želja da se ukine Republika Srpska. A Međunarodno sudsko veće Osnovnog suda u Kosovskoj Mitrovici odredilo je danas kućni pritvor lideru građanske inicijative SDP Oliveru Ivanoviću. Prethodno je prošle nedelje apelacioni sud u Prištini odlučio da se Ivanoviću ponovi suđenje nakon što je poništio prvostepenu presudu kojom je on bio osuđen na 9 godina zatvora. Vlada Srbije pružila je Euleksu garancije da će Ivanović biti dostupan pravosudnim organima ukoliko mu se omogući odbrana sa slobode. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas njegovo preosveštenstvo episkopa sremskog gospodina Vasilija, sa kojim je razgovarao o zaštiti kulturnog nasljeđa, posebno hramova i manastira Srpske pravoslavne crkve na teritoriji eparhije Sremske, koje imaju ogroman značaj u istoriji i kulturi srpskog naroda. Dogovoreno je da se prilikom pristupanja obnovi crkvene baštine u eparhiji Sremskoj za svaki projekat formira tim stručnjaka sa pokrajinskog i gradskog nivoa, s obzirom na to da je kulturno-istorijska baština sremskih Karlovaca, Iriga i Beočina deo projekta Novi Sad – Evropska prestolnica kulture 2021. Na sastanku je postignut dogovor o tome da se pokrajinska vlada, grad Novi Sad, eparhija Sremska i pokrajinski i gradski zavodi za zaštitu spomenika kulture okupe oko projekta obnove crkve rođenja Presvete Bogorodice u Sremskoj Kamenici, koja ove godine obeležava 280 godina postojanja i svedoči o životu srpskog naroda na ovim prostorima. Sastanku u pokrajinskoj vladi prisustvovali su član Gradskog veća za kulturu Dalibor Rožić, pomoćnik gradonačelnika Novog Sada Dejan Mardić, pomoćnik pokrajinskog sekretara za odnose s verskim zajednicama Miroslav Ilić, protojerej Stavrofor Gavro Milanović, jerej Željko Kusnić, kao i predstavnici pokrajinskog i gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Zbog radova u elektromreži, za sutra su najavljena isključenja struje u Staroj Pazovi i Vojki. Od 9 do 10.30 ostaće potrošači u Staroj Pazovi koji se napajaju sa trafostanice Park, a od 11 do 12.30 ostaju potrošači koji se napajaju sa trafostanice Domer, dok će od 10 do 12 časova bez struje biti sljedeće ulice: Nikole Momčilovića od Karađorđeve do Hjezdoslavove, Partizanska, Jana Sikore do kraja, Hjezdoslavova od broja 65 i 72 do ulice Partizanske, a od 9 do 13 časova u Vojki će bez struje ostati potrošači koji se napajaju sa trafostanice HIV Commerce, zatim ulica Grobljanska, Nikole Filipina, Janka Čmelika, Jovana Popova, Sestara Grujić, Karađorđeva, Braće Kočijaševića od broja 1 i 2 do brojeva 15 i 18 i Save Čobanovića od 1 i 2 do brojeva 18 i 19. Na 39. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu od 23. do 26. februara predstavit će se turističke organizacije opštine i gradova Srema, objedinjujući ponudu Srema kao jedinstvene turističke destinacije. Pod sloganom Divan je kićeni Srem na zajedničkom štandu nastupit će opštine Inđija, Irig, Pećinci, Ruma, Sremski Karlovci, Šid, grad Sremska Mitrovica i Stara Pazova. Direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova Dragana Zorić-Stanojković istakla je da će posetioci u četvrtak moći da se druže sa Alom Očovaj, slikarkom slovačke pazovačke naive, čiji će radovi biti izloženi na delu štanda Staropazovačke opštine. Zatim u petak u 17 časova defileom kostimiranih učesnika kroz sajam predstavit će se tradicionalna manifestacija Mačkare, koja se inače svake godine održava u Golubincima. Također najavit će i ovogodišnju regatu Reka, a u subotu slijedi predstavljanje privrednika iz naše opštine. Zajednički štand Srema se nalazi u hali 4 u okviru prostora turističke organizacije Vojvodine. Posetioci štanda moći će da upoznaju objedinjene turističke vrednosti Srema
turizma putem zajedničkog promotivnog materijala. Pored toga, za predstavnike medija, a naročito za turističke agencije, pripremljeni su posebni paketi u kojima su izdvojene ponude izdate i ugostiteljskih objekata svake opštine. Za posetioce štanda pripremljena je i nagradna igra na kojoj će svakoga dana biti izlačene brojne nagrade. Sve to upotpuniće bogat program dešavanja i karakteristična gastronomska ponuda. A u prošloj godini ostvareno je 30.925 noćenja u smeštenim kapacitetima na teritoriji opštine Stara Pazova, a od boravišne takse u budžet opštine uplaćeno je oko 1.860.000 dinara. U 2015. registrovana je 31.014 noćenja, a prihod od boravišne takse iznosio je skoro 1.870.000 dinara. Navedeno je u programu rada turističke organizacije opštine Stara Pazova. Poređenja radi, u 2010. godini registrovano je 6.142 noćenja. Iz godine u godinu bio je u porastu. Ove godine u opštinskom budžetu za rad turističke organizacije opredeljeno je 10.350.000 dinara. S obzirom da se i građani staropazovačke opštine masovno uključuju u nagradnu igru Uzmi račun i pobedi, sve teže dolaze do tipskih koverata. U pošti se mogu dobiti po 3 koverte najviše kada ih bude, a Ivan Radak iz Naleda je u telefonskom razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova objasnio da će samo računi poslati u tipskim kovertama sa odštampanom adresom primaoca regularno učestvovati u nagradnoj igri. Standardne bele koverte neće učestvovati u izvlačenju. Radak je preneo uveravanja iz Pošte Srbije da će do kraja nagradne igre biti dovoljno koverata i naglasio da nije važno da li je svih 10 računa iz jedne ili više fiskalnih kasa. Prvo izvlačenje bit će 11. marta, zatim 18., 25. i 31. marta. U nastavku i kultura. Film Povratak reditelja i scenariste Predraga Jakšića, Staropazovčanina, premijerno je prikazan sinoć upravo u Staroj Pazovi. Publici se pre projekcije poklonio deo internacionalne glumačke ekipe, među kojima su i 4 glumce iz staropazovačke sredine, Vladimir Kerkez, Aleksandar Bako, Marija Hlebjan i kao statista Zlatko Babinka. Ali tu su i poznata imena iz pozorišta i sa velikog platna, poput Vesne Stanojević, koja se vratila na film posle nekoliko godina, a koja je na konferenciji za štampu naglasila da je imala sreće da radi sa ekipom koja je bila inspirativna i sve se radilo sa puno ljubavi i vere. Lazar Rockwood je svoju prvu saradnju sa rediteljem Predragom Jakšićem ocenio kao izuzetnu i izrazio želju ponovo da rade zajedno, a John Savage deli njihovo mišljenje da je rad na filmu bio kreativan i da se radilo srcem. Producent Miodrag Jakšić je također izrazio zadovoljstvo ovim istorijskim ostvarenjem, jer se jedan staropazovčanin upisao u svetsku kinematografiju emotivnom pričom o socijalnim, ljubavnim i društvenim temama koje dotiču srce svakog pojedinca. Teniska reprezentacija Srbije će dočekati Španiju u četvrtfinalu Davis Kupa u beogradskoj dvorani Aleksandar Nikolić, saopštio je Teniski savez Srbije. Biće to prvi duel dva tima posle 8 godina i meča u Benidormu, kada je domaćin slavio pobedu od 4-1. Ponovo predstoji spektakl, jer se očekuje da će, baš kao i tada, Srbiju predvoditi Novak Đoković, a Španiju Rafael Nadal. Reprezentacija je poslednji put igrala u popularnom Pioniru u martu prošle godine, kada je pobedila Kazahstan. To je bio prvi teniski duel u toj hali još od 90. godine. Meč između Srbije i Španije na programu je od 7. do 9. aprila. I na samom kraju vremenska prognoza. Sutra pretežno sunčano vreme sa pravim prolećnim temperaturama, minimalna 4, maksimalna dnevna i do 16 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Do gledanja, prijatno i svako dobro.